Pogledaj danas ovaj svet i bit će ti jasno da se iza kulisa valja nešto mnogo veće nego što nam se javno servira. Dok svi gledaju u jedno žarište, na drugim stranama sveta povlače se potezi koji prete da u potpunosti promene kartu moći i sudbinu čitavih naroda. Ali ovdje priča tek počinje, jer kada zagrebeš ispod površine, shvatiš da se istorija ne samo ponavlja, već se vraća u svom najopasnijem obliku, gdje se stari snovi o imperijama ponovo bude pod plaštom modernih saveza. Da bismo razumjeli šta se zapravo dešava, moramo da pogledamo poteze Ankare, koji posljednjih godina izazivaju ozbiljnu zabrinutost na mnogim adresama. Kako prenosi hebrejska medijska mreža TOB, penzionisani general major izraelske vojske Gershon Hakohen izneo je izuzetno oštru analizu o ambicijama turskog predsjednika Redžepa Tajpa Erdogana. Hakohen upozorava na sistematski projekat oživljavanja uticaja nekadašnjeg Osmanskog carstva, koje je od 1516. do 1917. godine vladalo Bliskim istokom i prodiralo duboko u Europu. Prema njegovim riječima, ne radi se o pukoj retorici, već o jasnom obrascu prekogranične vojne ekspanzije, pomorskih pretenzija i izuzetno snažnih verskih poruka. I tu dolazimo do ključne stvari. Hakohen ističe tursku pomorsku doktrinu pod nazivom Plava domovina, kojom Ankara polaže pravo na ogromne delove Mediterana i njegove ekonomske resurse. Najjasniji primjer te vojne prisutnosti na terenu jeste nastavak vojne okupacije severnog dela Kipra, ali Erdogan se tu ne zaustavlja. U svojim javnim nastupima otvoreno je poručio da je Turska veća od Turske i da su granice njihovih srca na drugim mestima, direktno aludirajući na nekadašnje osmanske teritorije kao što su Mosul i Kirkuk u današnjem Iraku, kako je dokumentovao i list Arab News. Turska danas upravlja vojnim bazama u Siriji, Libiji i Somaliji, što predstavlja potpun i oštar prekid sa izolacionističkom politikom koju su osnivači moderne Turske republike uspostavili pre čitavog veka. Ali pazite sad, verovatno najvidljiviji i verski najsnažniji potez povučen je u julu 2020. godine, kada je doneta odluka da se čuvena Aja Sofija u Istanbulu ponovo pretvori u džamiju. Aja Sofija je skoro 1000 godina bila najveća katedrala u hrišćanskom svetu i duhovno središte istočnog hrišćanstva. Prilikom objavljivanja te odluke, Erdogan se direktno pozvao na nasljedstvo osmanskog sultana Mehmeda II. I njegovo osvajanje Konstantinopolja 1453. godine. Međutim, ono što je posebno uznemirilo mnoge jeste njegova izjava da je vaskrsenje Aje Sofije predznak oslobođenja džamije Al-Aksa u Jerusalimu. Time je jasno ostavio do znanja da Aja Sofija nije bio krajnji cilj, već samo prvi korak. Erdogan je u više navrata direktno osporio izraelski suverenitet nad Jerusalimom. U obraćanju u turskom parlamentu otvoreno rekao: Jerusalim je naš grad, grad od nas, podsjećajući na povlačenje Osmanskog carstva iz tog grada tokom Prvog svjetskog rata i ukazujući na preostalu osmansku arhitekturu i zidine starog grada kao dokaz trajni turski polaganja prava. U javnom sporu sa izraelskim premijerom Benjaminom Netanjahuom oko drevnih relikvija, Erdogan je izjavio da Turska neće dati ni jedan jedini kamenčić koji pripada Jerusalimu. Također, kada su Sjedinjene Američke Države 2017. godine priznali Jerusalim kao glavni grad Izraela, turski predsjednik je sazvao vanredni samit Organizacije islamske saradnje i tu odluku proglasio ništavnom i suprotnom istoriji i moralu. Zato je važno razumjeti sljedeće. Ovakva retorika nije slučajna. Analitičari ističu da Turska time nastoji da preuzme ulogu predvodnika čitavog muslimanskog sveta, ulogu koju su nekada imali osmanski sultani kroz kalifat, koji je Mustafa Kemal Ataturk ukinuo 1924. godine.
U sklopu te šire strategije, Turska je pružila utočište hiljadama aktivista muslimanskog bratstva koji su izbjegli iz Egipta, nastoji da proširi utjecaj u Sudanu i pozicionira se kao rival Saudijskoj Arabiji u borbi za prestiž u islamskom svetu, istovremeno nastupajući kao glavni zaštitnik palestinskih interesa. Međutim, mnogi posmatrači ukazuju na ozbiljne kontradikcije u toj politici. Dok sa jedne strane oštro osuđuje postupke drugih država, Turska drži pod okupacijom Sjeverni Kipar i delove Sirije i šalje snagu u Libiju. Također, dok nastupa kao zaštitnik muslimana u svetu, sprovodi vojne operacije protiv Kurda, koji su također većinski muslimanski narod. U tom trenutku postavlja se pitanje kako se sve ovo uklapa u međunarodne vojne saveze. Turska ima drugu po veličini stajaću vojsku NATO paktu, odmah iza Sjedinjenih Američkih Država, pa ipak njene vojne akcije sve češće idu mimo prioriteta Zapada. Ključna tačka razdora dogodila se 2019. godine kada je Turska od Rusije kupila i preuzela napredni protivvazdušni sistem S-400. Washington je godinama upozoravao da ruski sistem, dizajniran da otkriva nevidljive avione, ne može operisati u zapadne lovce F-35 jer bi to Moskvi moglo otvoriti uvid u najosjetljiviju tehnologiju NATO-a. Zbog toga su SAD ubrzo izbacile Tursku iz multinacionalnog programa F-35 i obustavile isporuku aviona za koje je Ankara već bila uplatila oko 1,4 milijarde dolara. U decembru 2020. godine Washington je otišao korak dalje i uveo sankcije Turskoj agenciji za odbrambenu nabavku, čime je Turska postala prva članica NATO-a pod ovim američkim sankcijama. Erdogan je na to zapretio zatvaranjem ključnih NATO instalacija na turskom tlu, vazduhoplovne baze Incirlik i radarske stanice Kurecik, što je navelo tadašnjeg američkog sekretara za odbranu da javno dovede u pitanje posvećenost Turske samom savezu. Ova tema ponovo je izbila u prvi plan kada je predsjednik Donald Trump tokom samita NATO-a u julu nagovestio mogućnost prodaje aviona F-35 Turskoj, rekavši da planiraju ukidanje sankcija jer ne žele da sankcionišu prijatelje. Međutim, američki State Department je ubrzo razjasnio da Ankara i dalje ne ispunjava zakonske uslove za povratak u program F-35, sve dok se ruski sistemi S-400 nalaze na njenoj teritoriji. Iako Turska prema izvještajima još uvijek nije aktivirala te sisteme, turski zvaničnici navode da veruju da su bliže rješenju ovog spora nego bilo kada u proteklih 6 godina. Bez obzira na to kako će se ovaj spor okončati, priča general majora Hakohena ukazuje na isti obrazac. Turska je formalno unutar Zapadnog saveza, ali u praksi djeluje po sopstvenoj nezavisnoj strategiji. Kada se pogleda historijski kontekst, razlozi za zabrinutost postaju još jasniji. Anatolija, koja predstavlja srce moderne Turske, bila je pre osmanskih osvajanja 1000 godina većinski hrišćanska teritorija. Prema procenama, hrišćani su 1914. godine činili između 20 i 25% stanovništva Anatolije. Međutim, nakon Prvog svjetskog rata, stradanja i razmjena stanovništva, taj broj je do 1927. godine pao na svega 2%. Danas u zemlji od preko 80 miliona stanovnika hrišćansko stanovništvo čini svega 0,2 do 0,5%. Iako su hrišćanske zajednice nadale se da će se položaj popraviti dolaskom Erdoganove partije pravde i razvoja na vlast 2002. godine, izvještaji o verskim slobodama pokazuju da su se opstrukcije nastavile. Crkve se suočavaju sa restrikcijama pri gradnji, historijske ustanove se tretiraju pod strogim državnim nadzorom, a strani propovednici se nerijetko deportuju. Otvaranje nove sirijske pravoslavne crkve 2023. godine bilo je prvi takav događaj još od osnivanja Republike pre čitavog veka, što samo potvrđuje koliko su prilike bile restriktivne. Ovaj obrazac nije ograničen samo na Tursku, već se primjećuje i širom regiona
koji je nekada bio pod osmanskom ili šire posmatrano imperijalnom upravom. U Libanu, koji je početkom 20. veka imao hrišćansku većinu, taj udeo je danas pao na oko 38% usled ekonomske krize, građanskog rata i iseljavanja. U Siriji je hrišćansko stanovništvo sa 1,5 do 2 miliona pre izbijanja rata 2011. godine spalo na procijenjenih 300 do 600 hiljada ljudi. U Egiptu, Kopti, koji su vekovima činili većinu, danas predstavljaju oko desetine ukupnog stanovništva i dalje se suočavaju sa ozbiljnim bezbednosnim i zakonskim izazovima. Zbirno posmatrano, u svim ovim oblastima uočava se dugotrajni istorijski trend smanjenja broja nemuslimanskog stanovništva. Sa druge strane, dok Turska vodi svoju samostalnu politiku, Amerika na Bliskom istoku povlači poteze koji po ocjeni mnogih analitičara nose ogromne dugoročne rizike. Istorija nas uči jednoj vrlo jednostavnoj i surovoj istini. Vlade se mijenjaju, savezi pucaju, ali oružje i tehnologija ostaju. Sjedinjene Američke Države su nekada naoružale iranskog šaha milijardama dolara u najsavremenijoj opremi, da bi nakon islamske revolucije to isto oružje završilo u rukama režima koji je postao njihov najveći protivnik. Slično se dogodilo u Afganistanu sa naoružavanjem mudžahedina, u Iraku, čija je vojska od nekadašnjeg partnera postala protivnik, kao i u Libiji, odakle se nakon pada Gadafija oružje prelilo širom Severne Afrike. Ljudi, i baš tu nastaje problem kada se pogledaju dva nedavna poteza američke administracije. Sa jedne strane, teži se civilnoj nuklearnoj saradnji sa Saudijskom Arabijom, dok se sa druge strane nagoveštava mogućnost vraćanja Turske u program F-35. Pristalice nuklearnog sporazuma sa Saudijskom Arabijom ističu da je Rijad ključni partner u borbi protiv uticaja Irana u stabilizaciji tržišta. Međutim, nuklearna tehnologija ne nestaje promjenom vlasti. Slušajte ovo. Saudijski prestolonasljednik Muhamad bin Salman javno je i nedvosmisleno izjavio da će, ukoliko Iran dođe do nuklearnog oružja, Saudijska Arabija učiniti potpuno isto. Iako civilni nuklearni programi nisu sami po sebi vojni, tehnologija obogaćivanja uranijuma otvara vrata brzom razvoju naoružanja ukoliko se političke okolnosti promene. Decenijama su SAD insistirale na rigoroznim međunarodnim kontrolama za sve partnere. Popuštanje tih standarda danas može stvoriti presedan koji će sutra tražiti i druge zemlje u regionu. Najveći rizik nije samo trenutno rukovodstvo u Rijadu, već pitanje ko će vladati tom zemljom za 20 ili 30 godina. Niko ne može garantovati večnu stabilnost bilo kog režima na Bliskom istoku. Ukoliko bi u budućnosti došlo do političkih prevrata, osjetljiva nuklearna tehnologija mogla bi pasti u ruke radikalnih struja, što bi imalo nesagledive posljedice po čitav svijet. Dragi gledalci, ovo menja cijelu sliku i kada je u pitanju bezbednost Izraela. Mogućnost da Turska dobije lovce F-35 izaziva ozbiljnu zabrinutost u Tel Avivu. Lovac F-35 nije običan avion, već najnaprednija borbena platforma na svijetu. Izrael je decenijama održavao svoju vojnu nadmoć u regionu upravo zahvaljujući pristupu najsavremenijoj američkoj tehnologiji. Slanje takvog naoružanja u Tursku, čiji su se odnosi sa Izraelom drastično pogoršali i čije rukovodstvo otvoreno održava veze sa organizacijama poput Hamasa, direktno narušava tu vojnu ravnotežu. Međutim, geopolitičke igre na Bliskom istoku dobijaju potpuno novu dimenziju kada se u računicu uključe energetski i transportni koridori. Kako prenosi ruski portal Inosmi, u Ankari je 28. jula održan izuzetno važan sastanak. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan primio je iračkog premijera Alija Zeidija. Toga dana potpisano je 5 sporazuma između Turske i Iraka. Zanimljivo je da je potpisivanje jednog od ključnih dokumenata zamalo spriječio irački ministar saobraćaja,
koji se u političkim krugovima smatra bliskim saveznikom Irana, ipak je na kraju sa turskim ministrom saobraćaja potpisao memorandum o razumevanju o željezničkom i drumskom saobraćaju preko graničnog prelaza, kao i okvirni memorandum o razvoju transportne infrastrukture u Iraku u zamjenu za prirodne resurse. Na konferenciji za medije nakon potpisivanja Erdogan je otvoreno priznao da je sa iračkim premijerom razgovarao o situaciji u Iranu, Siriji i Palestini, ali izjava koja je privukla najveću pažnju glasi, citiram: "Vidimo da je projekat Put ka razvoju zasnovan na povezivanju regije Persijskog zaliva sa svetom preko Iraka postao važniji nego ikada u svetlu trenutnih događaja." Zato je važno razumjeti sljedeće. Ovaj projekat direktno oslikava ideje zapadnih stručnjaka koji predlažu smanjenje transportnog značaja Hormuškog moreuza, čime bi se Iranu oduzeo jedan od glavnih strateških aduta u geopolitičkom odmjeravanju snaga. Stvara se utisak da Ankara u ovom segmentu povlači poteze koji direktno odgovaraju interesima Vašingtona i Londona. Dragi gledalci, kada se svi ovi delovi slagalice spoje, od osmanskih historijskih ambicija, preko trke u naoružanju i nuklearnih kalkulacija, pa sve do borbe za naftovode i transportne koridore, jasno je da se na Bliskom istoku stvara potpuno novi poredak. Stari savezi se preispituju, a novi interesi diktiraju poteze koji mogu imati dalekosežne posljedice. Kako vi gledate na ove geopolitičke promjene i uspon novih regionalnih sila? Da li smatrate da zapadne sile mogu kontrolisati procese koje su same pokrenule ili nas na Bliskom istoku očekuje potpuno nova podjela karata? Napišite svoje mišljenje i procene u komentarima ispod videa, podijelite ovaj tekst sa prijateljima i obavezno se prijavite na kanal ako još niste. Neka se čuje i vaša reč. Svako dobro, prijatelji!